Jedan ozbiljan kontranapad, imao i priliku, ali da vidimo sada kontranapad Crvene zvezde. Janović, velika prilika, 1:0 vodi Crvena zvezda. Mihajlo Janović, kakva greška odbrane Partizana. Dobar centar šut i Pjanović brani, Radaković, ali drugi put nije uspeo. 2:0 vodi Crvena zvezda. Nenad Lalatović. Dobro je skočio Bunjevčević, još jednom lopta za crno-bele i evo gola, 1:0 za Partizan. Saša Ilić donosi vodstvo domaćoj ekipi. 23. minut utakmice. Marković, dobar centar šut i 1:1. Goran Brulić u sjajnom skoku donosi izjednačenje Crvenoj zvezdi. Izvanredan centar šut Marijana Markovića i Brulić je postigao svoj 12. gol. Vukić pogodio je Lerinca u živom zidu. Bajić. I sada nema ofsajda, evo Ilijeva, šansa za Partizan, Ilijevi 2:1. 2:1 vodi Partizan, strelac Ivica Ilijev. Bošković po 6. put, 44. minut, Bošković, 1:0 za Crvenu zvezdu, 1:0 za Crvenu zvezdu, čini mi se da je to Zvezdin Sami Hipija. Nemanja Vidić, igrač sa brojem 26, u 44. minutu dovodi Crvenu zvezdu u vojstvo od 1:0. Treći žuti karton u redovima Partizana. Lalatović, slobodan je Gvozdenović. Gvozdenović, 2:0 za Crvenu zvezdu. 2:0 za Crvenu zvezdu, čini mi se da je strelac Dragan Bogavac. Zvanično u 80. minutu, posle kombinacije Lalatović-Gvozdenović. Neki posetioci stadiona i napuštaju ovaj objekat. Milovanović, ispred njega Dulje Milovanović, u posljednjem trenutku Dulje Milovanović, 3:0 za zvezdu. 3:0 za Crvenu zvezdu, strelac Dejan Milovanović u 90. minutu. Dejan Milovanović. Sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine. Duel Pjanovića i Savića. Evo ovamo Mrđa, šansa za zvezdu i 1:0. 4. minut. Dve povoljne situacije imali su crno-beli, obe Lazović. Evo sada Vukića, Vukić, Ilić, lopta za Ilijeva. Evo šanse za Partizan i 1:1. Ivica Ilijev, prava majstorija Partizanovog napadača. 31. minut. 4. gol Ilijeva u ovom prvenstvu. Bošković. Ipak centar šut, šansa i da vidimo pogodak za Crvenu zvezdu. Pogodak za Crvenu zvezdu, 2:1. Njegov brat ima u napadu, ali ni izbliza nije tako blizu prvom timu kao Milan. Ilijev prolazi, šansa za Partizan, 2:2. Kakva sada greška fudbalera Crvene zvezde. Sjajno je prošao Ilijev, vratio loptu na 1,2 od linije golmana Ranđelovića. Golman Crvene zvezde je krenuo, ali nisam siguran da je na vreme. Marković, odnosno Bogavac, prostite,
Dobar centar od Bogavca, prilika je 1:0. 1:0, strelac Bošković. Marković. Preskočila lopta Bajića. Prilika za Bogavca. Bogavac 2. 53. minut. Zvezda vodi 2:0. Strelac Bogavac. Prvi put posle skoro mjesec dana pauze zbog povrede u timu Crvene zvezde. Evo lopta za Žigića, Žigić i gol! 1:0 za Crvenu zvezdu. Nikola Žigić postiže pogodak za vodstvo Crvene zvezde od 1:0. 9. gol. Bez obzira na ovaj rezultat i dalje sjajna atmosfera, ali evo sada prilike za Crvenu zvezdu. Perović ulazi u kazneni prostor, Perović i 2:0. 2:0 za Crvenu zvezdu. Marko Perović postiže svoj prvi gol u večitim derbijima. I slobodan udarac za Marijana Markovića. Dobar centar šut, evo Dudića i 3:0. Ipak Žigić. Vidjet ćemo ipak na usporenom snimku ko je zahvatio loptu. Evo Žigića. Ponovo lopta ka Panteliću. Pantelić šansa i 1:0. 1:0 za Crvenu zvezdu. Marko Pantelić u 12. minutu susreta, ali Nikola Žigić je ponovo fantastično asistirao. Još jedan slobodan udarac za crno-bele. Ponovo Vukčević. Dobar centar šut. Evo prilike i 1:1. 1:1. Nenad Đorđević je izjednačio rezultat. Odličan skok Nenada Đorđevića i eto iz prve zapravo prave akcije Partizan je postigao pogodak. 1:1